Uspostavljanje, njegovanje i razvijanje saradnje sa drugim univerzitetima u zemlji i inostranstvu bilo je i ostalo trajno opredeljenje Slobomir P. univerziteta. O tome jasno svjedoče zaključeni sporazumi o saradnji sa većim brojem inostranih univerziteta, među kojima je i Tambovski iz Rusije. Kako je istakao profesor dr. Vladimir Stromov, rektor pomenutog univerziteta, nakon potpisivanja memoranduma očekuje se otvaranje Srpskog kulturnog centra u Slobomiru. Danas razvijamo međunarodnu saradnju. U oblasti obrazovanja, nauke, kultura. U oblasti obrazovanja, nauke i kulture. I dla nas strategijskim partnerom je bliskim dla nas srpski narod. Za nas je srpski narod blizak narod i strateški partner. I osnovna cilj svjevodnje je obmenjati se mnjenjem. Mi danas hoćemo da razmenimo mišljenja. I raširiti se sotrudničstvo sa srpskim partnerima. Da proširimo saradnju sa srpskim partnerima. No, svjevodnje, ja uvjerim, mi potpišem memorandum o sotrudničstvu. Ja sam uvjerim da ćemo mi danas potpisati memorandum o saradnji ili pismo namire o saradnji. Gdje mi izložimo svoje konkretne namirenje. Gdje ćemo dati svoje konkretne želje, namire? Ja думаю, этот меморандум будет началом открытия Русско-сербского центра от Слобомире в университете. Taj memorandum bi trebao da bude početak otvaranja Srpskog kulturnog centra u Slobomiru. Slobodan Pavlović, vlasnik Slobomir P. univerziteta i rektor Vladica Ristić na sastanku su istakli, s obzirom na dobra iskustva u saradnji sa ostalim inostranim univerzitetima, da i od ove očekuju izuzetno uspješan rezultat. Razgovarano je o mogućnostima produbljivanja i intenziviranja saradnje u narednom periodu, kao i o razmjeni studenata. Mislim da će biti ovaj naš sastanak današnji vrlo uspješan zbog toga što imat ćemo saradnju na nauke i kulture između Tambul University i našeg Slobomir P. univerziteta. I ja verim da će obave strane biti zadovoljne i da proširimo naše znanje još više u našoj Republike Srpskoj, Bosni i Hercegovini. Radi se o projektu našem ovde zajedničkom s njima, o razmjeni studenata, o razmjeni profesora, iskustava, znanja i svega toga. I nadam se da otvaramo novo poglavlje u saradnji sa inostranim fakultetima. Ovaj univerzitet do sada je ispunio mnoge značajne ciljeve, kao što je licenciranje nastavnih planova i programa, uspostavljanje partnerstva sa respektabilnim univerzitetima i poslovnim školama iz inostranstva, stvaranje mreže kompanija sa kojima sarađuje i povećanje broja obrazovnih programa, dizajniranih tako da ispune zahtjeve savremenog poslovanja. Kroz ovakve projekte saradnje Slobomir je još jednom dokazao svoju stabilnost.